slobode i dva ropstva. Jedno je sloboda ovo svetska, ovoga sveta, a druga je sloboda od greha. Jedno je, dakle, ropstvo u ovom svetu od ljudi zločinaca i uopšte od onih silnika ovoga svijeta, a drugo je ropstvo od greha. Sigurno je da smo mi i tela, da smo i zemaljski i treba nam sloboda i u ovome svetu. Koliko je za naš narod i za druge pravdoljubive i istinoljubive narode potrebna sloboda, ali mi smo i duše i za nas je potrebna sloboda od greha. Ona prva sloboda, kao i život, proći će i prolazi. Ali sloboda od greha, sloboda pravednika, nikada. Ona nas ujedinjuje sa svima svetima u Carstvu Nebeskom. Voditi računa, dakle, da ne budemo robovi greha. A vi znate i po sebi i po drugima kakvo je to robstvo. Čak i one najmanje strasti koje steknemo, koliko je to robstvo. Uzmite samo pušača, pijanicu, da ne govorimo o drugim gresima, o bludu i zločinima. Koliko je to i kakvo je to roblje, roblje greha.